Veliki pozdrav, dragi prijatelji, i dobrodošli na kanal Obavesti me. Do sada nepoznati detalji Slobinog puta do Haškog tribunala. Doživeo dosta neprijatnosti, što od naše policije, tako i od organa reda u Holandiji. Pretresali su ga bukvalno od glave do pete. Sloboda Milošević nije imao mira čak ni u WC-u. A u glavnoj ulozi je haški detektiv Kevin Curtis, koji je nekadašnjeg predsjednika SRJ izvrnuo naopačke, ali ni Sloba mu nije ostao dužan. Pa da vidimo tačno šta se dešavalo na Vidovdan i kasnije. Dakle, haški istražitelj prvi put je progovorio o detaljima Slobinog leta do Haga. Bio je 28. jun 2001. Vidovdan. Neobično vruće za sam početak leta. Živa u termometru pela se do 32 stepena. Klima uređaji na prostoru bivše Jugoslavije tada su još bili više izuzetak nego pravilo. Kevin Curtis, istražitelj Međunarodnog kriminalnog tribunala za bivšu Jugoslaviju sa sedištem u Hagu, tog se dana kuvao u njihovoj beogradskoj kancelariji. Na poslu je i onako već nedeljama pred kolegama samo glumatao da nešto radi. Čak ni oni, naime, nisu znali zašto ga je glavni tužilac iz Haga poslao u Beograd. Držao je to u strogoj tajnosti sve vrijeme. Ovako počinje tekst u zagrebačkom Jutarnjem listu, u kojem Curtis, koji se preselio da živi u Hrvatsku, kakve li čudne koincidencije ili koincidencije, opisuje kako je izgledalo izručivanje Slobodana Miloševića, a priča i o drugim slučajevima u kojima je učestvovao. Curtis je, kako kaže, svakog dana dolazio u kancelariju i čekao. Nismo imali klimu i rekao sam im tog dana da idem u hotel da se malo rashladim. Došao sam u hotelsku sobu, na trenutak prilegao i hladio se pod klimom, kada je zazvonio telefon. Zvali su me iz kabineta Dušana Mihajlovića, tadašnjeg ministra policije, i rekli da se spustim, da će odmah doći neko da me pokupi automobilom. Po mene je došao automobil sa tamnim staklima i odveo me do poznate zgrade tajnih službi u Beogradu, koja izgleda fantastično. Dugim hodnicima došao sam do velike konferencijske dvorane, u kojem je dočekao Mihajlović sa još nekim ljudima. Rekao mi je: "Predat ćemo vam Miloševića danas", prisjeća se Curtis. Haški detektiv odgovorio im je da treba pozvati prevodioca i čoveka iz obezbeđenja kancelarije tribunala u Beogradu. Rekli su mu da za to nema vremena, ali on insistirao jer sve je, naglašava, trebalo obaviti po proceduri, iako je Milošević govorio engleski. Kada ga predaju, Curtis mu je prvo morao pročitati njegova prava i optužnicu. Rekli su mi da će u dvorište zgrade, koja je bila mnogo velika, po nas doći tri helikoptera, da se ne bi znalo u kojem se mi nalazimo. Spustili smo se dole, a zadnja strana zgrade bila je, za razliku od pročelja, potpuno demolirana od NATO bombi. Stigla su dva mala i jedan veliki helikopter u koji ćemo ući, tako da verujem da ne bi bilo nedoumice za onoga ko bi pokušao da nas obori. Milošević je stigao i delovao je potpuno iznenađeno, kao da ne veruje šta mu se događa. Rekao mi je da ja nemam nadležnost nad njim, a ja sam odgovorio da će mu to vidjeti u Hagu. Nije želeo da govori engleski i sve je moralo da se prevodi. Pretrašio sam ga potpuno, usne šupljine i sve. Pitao je zašto to radim s obzirom na to da dolazi iz zatvora. Rekao sam mu: "Sada ste moj zatvorenik i ja ću vas pretražiti." Nije mu se to baš svidjelo. Nakon toga smo seli u helikopter i sva tri su poletela u isto vrijeme. Čim su poleteli, Milošević je počeo da govori na tečnom engleskom. Istražitelju je postavljao pitanje: "Uživaš li ovome? Kršite moja prava. Zašto me maltretirate?" U jednom trenutku pokazao je na pepeljaru na podu helikoptera i rekao da želi da zapali cigaretu. Rekao sam mu da nema pušenja u helikopteru, a on je odgovorio da je to njegov helikopter i da može da puši.
Udovodio sam mu. Pitao sam pilota može li da zapali, rekao je da može. Nije imao cigaretu, pa je zapalio moju. Otišli smo u Tuzlu, gdje smo čekali Britance da avionom dođu po njega i prebace ga u Hag. Zbog razlike u vremenskim zonama, koje nisu uzeli u obzir, čekali smo dugih sat vremena. Milošević je bio nervozan. Ponovo je tražio da zapali cigaretu u hangaru, što smo mu udovoljili. Sve vrijeme pratio ga čovjek sa kamerom, koji je sve snimao. On se namjerno šetkao da bi kameran hodao za njim, a onda mu se u jednom trenutku obratio. Znaš, ova kamera ima zoom, ne moraš toliko da hodaš, možeš da stojiš na jednom mjestu i svejedno me snimaš. Kao da je tražio način da uspostavi dominaciju. Kada je pitao da ide u WC, rekli smo mu da mora da ostavi otvorena vrata i da će ga i tamo snimati. To mu se nikako nije svidjelo, otkriva Curtis. Inače, haški detektiv danas je u 71. godini u penziji. Od 2001. godine u braku je sa haškim prevodiocem iz Zagreba, koji je upoznao na poslu nekoliko godina prije toga. U penziju je otišao sa 68, ali je još 2 godine radio kao konsultant. Nakon što se prošle godine potpuno povukao iz posla, supruga i on preselili su se u Hrvatsku, u kojoj je radio od 1995. do 2004. godine. Također za Haški tribunal Curtis je istraživao kako ističe krupne ribe, među kojima je najkrupnija svakako bio Sloboda Milošević. Na listi su i Željko Ražnatović Arkan, počinioci zločina na Ovčari Slavko Dokmanović, Mile Mrkšić, Veselin Šlivančanin i Miroslav Radić. Curtis kaže da posle sprovođenja u Hag Miloševića više nikada nije video. Moja supruga ga je posjetila kao prevodilac, nekoliko puta u zatvoru. Pričalo se da je bio veoma popularan među zatvorenicima svih nacionalnosti, da su svi dolazili kod njega u ćeliju, otkriva haški detektiv. Samo da podsjetimo o srpskom tužilaštvu u evropskoj eliti. Vrhovni javni tužilac Zagorka Dolovac uzela je učešće na redovnoj godišnjoj konferenciji mreže generalnih tužilaca koji postupaju pred vrhovnim sudovima država članica Evropske unije. Konferencija se održava u Luksemburgu, a vrhovni javni tužilac Zagorka Dolovac učestvuje na poziv generalnog tužioca Luksemburga Martine Solovjev. Na ovogodišnjoj dvodnevnoj konferenciji koja je okupila više od 30 evropskih generalnih tužilaca i predstavnika evropskih međunarodnih organizacija, glavna tema razgovora je razmatranje savremenih trendova kriminala i načina zajedničkog suprotstavljanja. Pritom se naročito imaju u vidu zloupotrebe elektronskih komunikacija i fondova Evropske unije, kao i uloga Evropskog javnog tužilaštva tim povodom, a u saradnji evropskih zemalja. Također, i dalje strateški koraci koje bi generalna javna tužilaštva zajedničkog evropskog prostora trebalo da preduzmu. U okviru ove radne posete vrhovni javni tužilac je održala bilateralni sastanak sa potpredsjednikom Eurojusta gospodinom Bošćanom Škrlecom. Između ostalog, Škrlec je istakao izuzetno dobru saradnju koju Vrhovno javno tužilaštvo Srbije ostvaruje sa tom značajnom institucijom Evropske unije. Potpredsjednik Eurojusta istakao je odličnu saradnju sa Vrhovnim javnim tužilaštvom Srbije.